Opština Raška raspisala je javni poziv za učešće privrednih subjekata u sprovođenju mera energetske sanacije u domaćinstvima putem ugradnje solarnih panela za proizvodnju električne energije za sopstvene potrebe na teritoriji opštine Raška. U okviru realizacije tačke 8 programa zaštite i unapređenja životne sredine u opštini Raška od 15. septembra 2021. godine, a u skladu sa članom 12 odluke o finansijskoj podršci unapređenju energetske efikasnosti porodičnih kuća na teritoriji opštine Raška od 15. septembra 2021. godine, raspisuje se javni poziv radi izbora privrednih subjekata koji se bave proizvodnjom, uslugama i radovima na energetskoj sanaciji stambenih objekata putem ugradnje solarnih panela za proizvodnju električne energije za sopstvene potrebe. Energetska sanacija u domaćinstvima sprovodi se kroz saradnju sa privrednim subjektima koji se bave radovima ugradnje solarnih panela za proizvodnju električne energije, a krajnji korisnici bespovratnih sredstava su domaćinstva na teritoriji opštine Raška. Domaćinstva koja ostvare pravo na sufinansiranje mogu nabaviti dobra ili usluge isključivo od privrednih subjekata izabranih putem ovog javnog konkursa. Cilj sprovođenja mere energetske sanacije putem ugradnje solarnih panela za proizvodnju električne energije za sopstvene potrebe je unapređenje energetske efikasnosti i povećano korišćenje obnovljivih izvora energije u domaćinstvima na teritoriji opštine Raška. Predmet javnog poziva jeste izbor privrednih subjekata za sprovođenje aktivnosti na realizaciji radova na ugradnji solarnih panela, pratećih nosača panela, invertera i ostale neophodne instalacije za proizvodnju električne energije, ugradnji dvosmernog mernog uređaja za merenje predate i primljene električne energije, izradi izveštaja izvođača radova o ugradnji solarnih panela i prateće instalacije za proizvodnju električne energije, kao i izveštaja o ugradnji mernog mesta koji je u skladu sa zakonom neophodan prilikom priključenja na distributivni sistem. Pravo učešće na ovom konkursu imaju svi zainteresovani privredni subjekti koji ispunjavaju zakonom utvrđene uslove za obavljanje delatnosti i koji ispunjavaju uslove definisane pravilnikom o sprovođenju mera energetske sanacije i ovim javnim pozivom. Na javnom konkursu mogu učestvovati privredni subjekti koji vrše nabavku, radove i ugradnju materijala, opreme i uređaja. Na javnom konkursu mogu učestvovati privredni subjekti koji vrše isporuku i radove na ugradnji materijala, opreme i uređaja i ispunjavaju sljedeće uslove: da su upisani u registar APR-a, a registrovani su kao privredna društva i preduzetnici najmanje 6 mjeseci od dana podnošenja prijave, da nad njima nije pokrenut stečajni postupak ili postupak likvidacije, da imaju ateste za materijale i proizvode, da imaju zaposlenog ili na neki drugi način angažovanog inženjera elektrotehnike koji posjeduje licencu u skladu sa zakonom kojim se uređuje izgradnja objekata, a koji će biti zadužen za izradu izveštaja za ugrađenu instalaciju solarnih panela za proizvodnju električne energije, i da daju garanciju na inverter od minimalno 5 godina i na solarne kolektore od minimalno 10 godina. Konkursna dokumentacija za javni poziv može se preuzeti na internet stranici opštine Raška, link www.raska.gov.rs, i sadrži kompletan tekst javnog poziva, prijavni obrazac, izjavu podnosioca prijave i kriterijume i način bodovanja za ocenu prijave.